Danas ćemo vam predstaviti nove mogućnosti koje nam je pružio Microsoft 365, a koje su vrlo aktualne u ovo vreme rada od kuće i neophodnog povezivanja sa drugima. Microsoft 365 nam donosi poznate aplikacije Outlook, Word, Excel, PowerPoint, OneNote i Publisher. Ne koriste ga samo firme, nego i individualni korisnici. Dodato je nekoliko novih servisa zajedno sa funkcijama Office aplikacija koji su pogodni za upotrebu u kući i porodici. Rebrand, odnosno Microsoft 365, je danas zvaničan i postojeći, a korisnici Office 365 jednostavno se prebacuju na novi preimenovani servis. Ali neke funkcije tek treba da stignu kasnije ove godine ili su za sada tek delimično dostupne. Individualni korisnik može ceo paket da koristi na više uređaja, dok porodični paket podrazumeva korišćenje od strane 6 korisnika. Ono što je zanimljivo, svaki od korisnika alate može da koristi na više načina, kao što su tablet, Android, računar ili iOS. Ne možemo da propustimo da napomenemo da ova nova verzija paketa daje i niz poslovnih usluga kao što su Microsoft Teams i SharePoint, koji predstavljaju zanimljive alate za zajednički rad više zaposlenih u preduzeću ili porodici. Zajedno sa novim aplikacijama i funkcijama dobijate Cloud Storage koji dolazi sa 1 TB skladišta OneDrive za lični plan ili 6 TB za porodice gde je svaki korisnik ograničen na 1 TB. Dve nove aplikacije su Microsoft Porodična bezbednost i Microsoft Teams za korisnike. Porodična bezbednost omogućava deljenje lokacije sa članovima porodice i pruža nadzor vremena na ekranu i roditeljski nadzor kroz Windows 10, Xbox i Android. Verzija će u narednom periodu postati dostupna i na iOS-u. Ako član porodice deli svoju lokaciju, može se pratiti uživo i mogu se aktivirati obaveštenja kada član porodice stigne na unapred određenu lokaciju. Za mlade vozače postoji izveštaj o vožnji koji će roditeljima dati povratne informacije o tome kako njihovom detetu ide na putu. Microsoft Teams donosi alat za komunikaciju među članovima porodice ili prijateljima. Ima funkcije grupnog ćaskanja, a možete da koristite i grupne video pozive. Također možete da delite datoteke i fotografije, zakazujete događaje i još mnogo toga. Microsoft je sa ovom ispravkom ciljao širok spektar postojećih servisa, a očekuje se da do jeseni dopuni mnoge dodatne funkcije koje će biti moguće na različitim platformama. Kroz Microsoft 365 dobijate i redovno ažuriranje Office aplikacija. Kroz Word unapređuju se alati koji se odnose na gramatiku i pravopis, dok Excel dodaje čitav niz ličnih finansijskih funkcija koje vam omogućavaju povezivanje računa banke i kreditnih kartica kako bi praćenje podataka za vaše finansije bilo znatno lakše. PowerPoint pruža trenera za prezentacije. Outlook preuzima mogućnosti povezivanja vašeg radnog i ličnog kalendara, što se možda ne čini toliko značajno. Ali opet, centralna tema ažuriranja je vraćanje Microsoftovih alata kući.